Poštovani gledoci, gledate Info Kult. Moja velika čast danas je što mogu da ugostim našeg mladog glumca iz Večana koji zaista niže fantastične uloge i pre svega glavne uloge u posljednjih nekoliko godina. Reč je o Denisu Muriću. Denise, dobro mi je došao. Bolje te našao, Lazare, a pre svega toga tvoj prvi komši. Moj <laughs> prvi komši. Tako, tako možda se kaže. Hvala ti puno što si našao vremena. Znam da, puno, da imaš puno obaveza da dođeš i da, da popričaš sa nama, da čujemo šta to ima novo kod tebe. Znamo da je bila i skoro promocija premijera filmov u Zvečanu tvog novog filma Zlatni dečko. Zaista ogroman uspeh je taj film ostvario u Srbiji, ali i u regionu. Hvala vama na pozivu, mislim čast je uvek doći, ja volim da dođem posebno u TV Mosta, ovdje sam nekako od svojih prvih intervjua, od kad sam osvojio bingo nagradu ovdje, tako da, da kažem, tu su krenuli moji javni nastupi. Ove, pa da, jest, nekako velika stvar, nisam ni očekivao, iskreno ne znam ni da li je bilo ko očekivao, ali nekako jeste postao stvarno bioskopski film. A i pored toga što je postigao uspeh ono, u bioskopu, meni je ono, na, ličnom, na ličnom planu mi je mnogo značio. Tako da, baš, baš mi je veliki film za mene lično, a i za publiku je bio. Ogroman o, pritisak je bio na tebe, to je zaista kažem, ozbiljna uloga, glavna uloga u tako velikom filmu. Reditelj imao puno poverenje u tebe i nekako se sve to lepo sklopilo. Jest, jest. Mislim, to što si rekao jeste baš tako. Ono, nekako, Kad dobiješ neko poverenje, onda, mislim, i mi kreće i sloboda, i odgovornost, i onda krećeš da kreiraš, mislim. Ja se nekako dugo bavim ovim i trudim se da mi ovo ne postane neka vrsta posla. Mislim, jeste, naravno, ali trudim se da sačuvam tu neku iskru radosti rada i ljubavi prema tom poslu, nekako da se uvek setim zašto sam to počeo da radim, da mi ne bi postala rutina. I nekako ovdje je bilo sve tako. Ogijev prvi film i Ognjen je stvarno ušu u to onako, da kažem, pre svega iskreno prema sebi, onda i prema nama, dao nam je i punu slobodu, šta nije znao kako da uradi, nekako rešavali smo zajedno, a i davo je stvarno puno indikacija i vodio nas je kao da mu je ono regularan film, da nije nekako debitanski, tako da... Lepa je Zai... ekipa, ono, sve, Zai... sve se nekako sklopilo lepo. Zaista, dobra ekipa glumaca je bilo yes. u filmu. Odlična Jest. ekipa glumaca. Jeste, ono, starije kolege. Stvarno, pre, od, svi, od svih je prema meni bio taj odnos stvarno nekako više i prijateljski i drugarski. Kroz rad smo i šalili se i radili, ali i naučili puno, ta, barem ja. Tako da, stvarno to, puno mi je značio film i pored toga što je sad u bioskopu i što, su, što je dosta ljudi gledalo film, mi smo nekako puno svi naučili iz toga. Tako da. Imali ste premijer, premijeru i ovdje u u bioskopskoj sali kako je to kada u svom gradu uh, i onda u publici vidiš ba, 90% ljudi koje znaš, koje, da, koje poznaš. Da. Kako je to izgledalo ovdje u začinu? Pa meni je bilo dosta čudno. Ono, kao pitali su li hoće neko da se obrati posle filma i ja sam hteo nešto da kažem, ali kad sam zapravo baš to kad što ti kažeš kad sam uzeo mikrofon i video u publici, ono bukvalno sve ljude koje kao znam, baš mi je bilo Ne znam, ne bi znao da opišem osjećaj, ali ne neka, neko uzbuđenje, nešto... Baš je velika stvar bila meni, stvarno, baš mi je puno značilo i drago mi je što smo na kraju to uradili. To je Branko iz, ovaj, iz Leposavića, iz direktor Doma kulture, to je on nekako pokrenuo i onda smo svi ono lančano uzeli film i došao je film ovde do svih, što mi je baš drago nekako što smo uspeli to ono, u, u ovim vremenima. A kako je sve to krenulo? Krenulo je ti si otišao dru, sa drugom uh da pričamo o tvojim početcima. <laughs> bila je audicija neka za film nek, Ničije dete, tako. Ti si otišao sa drugom da mu pružiš podršku, nisi da, ni htio odnosi. Da, bila je audicija, si... da, za Enklavu. Da. Dole kod nas u Domu kulture tu uz večernu. Ovaj ja sam ono otišao posle treninga futbala. znači milijardu stvari nekako se desilo koje su se samo ta desile, ono. Znači, da nisam trenirao futbal, nikad se ne bi bavio glumom. Da nije naš trener bio takav lik kakav je bio, ono da je bio iz fazona, idite da ga zezate tamo, da mu ovaj, odmažete. Mi, mi nikad ne bi u stvari, mislim, nit bi došli tamo, nit bi ja počeo se bavim glumom. I onda tek tamo ceo razvoj događaja gde mi dolazimo, lupamo na prozor, bežimo od reditelja, ono, oni nas jure po onom domu. Tako bilo je dosta zanimljivo. Mislim. I kako si ti tu ispao u prvi plan? Pa nekako je došao do mene Boban Dedejić kao tako mi je rekao, slušaj, ti si mi zanimljiv i tu sam ja skapirao koliko ima sati. Ja sam prvo bio, ono, smišljao, rekao, šta ću ja sad tu, nemam pojma, ne znam, ni jednu recitaciju, ne bi mogo ni da se setim, ja čak pokušavao nešto se setim, neke recitacije, ali kao, ja mu kažem, rekao, ja ne znam ništa ni da recitujem, kao, ma nema ništa, samo ti uđi, kao. I mi uđemo, bukvalno, tu svi, ono, prljavi sa treninga, naša četvorica bandita, ono, i kao, igrate žmurke i bukvalno objasnio nam je situaciju šta treba da se desi i, i te žmurke i onda smo se mi bukvalno igrali i iz te igre se desila neka scena koja se bukvalno dešava u filmu, oni su scenu istu radili na castingu, njima se to svidjelo kako se ceo razvoj događaja i scena i onda su mi rekli odmah posle toga da sam im kao zanimljiv, da će da me zovu verovatno, ali ono koliko je meni to bilo nerealno, ja došao kući i sad moji baš sede gajbi, pošto je nedelja, ruček, ne izlazimo, svi smo bili tada, ono, ručamo nedeljom. Ja dođem i kažem, reko ljudi, ja ću najverovatnije da glumim u filmu, oni svi kao, važi. Čale Znaju, me gleda. Znajući tebe. To, kao <laughs> Čale <laughs> me gleda, kao, znači, samo mi reci ove leteće životinje, ne možeš da igraš, pošto nemaš krila, kao, i sad svi tu, ha, ha. Kada je to vidiš, posle dva, tri dana zovu, iska u goca i traže moj ovaj broj, kažu da glumim i sve. I on zove kao, alo, i stvarno, hoće da glumim u filmu. I eto, dođe eto. do, do zaista lepe karijere koja je tek na početku, naravno, još uvek. E, e, film Ničije dete zaista poseban po mnogo čemu. Prvenstveno zbog te priče koju sam film nosi, a i zbog te uloge koju si ti odigrao, jer ti bukvalno nijednu rečenicu ne, nemaš do, u celom filmu. Baš je bilo Teško za, za izneti to. Pa jeste, na primjer to što je moj otac rekao za prvi film, da ne mogu da igram leteće životinje, pošto nemam krila, eto ja u drugom sam igrao bukvalno životinju. Mislim, i mi na Akademiji to radim, radili smo dok sam bio još na Akademiji, da ti zapravo gradiš lik, imaš različite načine na koji gradiš lik i jedan od načina jeste zapravo kroz životinju, ono, da kroz životinju dobiješ karakter neki sad to je u onićem detetu bio Vuk tako da smo kroz to sve gradili kroz neki mislim to je i neki instinkt životinski više nego Vuk sam to možda bude i pas neki tako to su ovaj tako da je to ono je interesantno no. da ja i kad sad ovo gledam baš mi je baš mi je čudno baš je puno vremena prošlo da no, no. zaista je jak utisak ostavio film na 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 sve gledaoce baš baš je... I tu se već videlo da ćeš ti Pa hmm. i na mene, sad se to da kažem za gledalce, da, verujem, ali i na mene je stvarno ostavio veliki Veliki, veliki, veliki. Nakon ovoga i ove, došao je taj zlatni došlo dječko, došlo, tu već igraš mangupa, futbalera Samo... u... pa sa Amerika velikim talentom, puno... ali koji je ne, sam sebi najveći ne prijatelj. Pa da, mislim, kao što često to biva u životu ima. Najčesto si sam sebi najveći neprijatelj. Ovaj... Da, sad gledam ovo i baš vidim Tu je te nekako razlika, što kažeš ti, pre za zlatnog dečka sad je odgovornost velika uloga, ja mislim, meni je ovo druga uloga u životu, a opet je glavna, e, ali nisam osjećao toliko odgovornost kao na primersaza, baš zato fakultet, sve dolazi nekako drugačije, Uvijek, ali sam ne znači. stvarno, stvarno uživao i uživam i dalje u svemu. Ali ova luga, Zlatan Glečka ti je došla baš onako super, zašto? Vezan je za futbal, ti od malena igraš futbal, to ja je znam kao tvoj prvi komšija, ubio si nas sa loptom po, po, po ploči. <laughs> non stop i tako da si već imao neke korene vezano za to. Da videlo se odmah. Videlo se odmah. Tako da ti je ta uloga baš, baš dobro, dobro legla i bile bukvalno prikazuje tebe. Tvoje Tvoje Jeste, pa da, ja kad sam čitao scenariju, mislim, nisam ja toliko to povezivao sa sobom. Z, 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 zato što Denis kog ja igram u filmu je mnogo drugačiji od mene. On je mnogo ekstremniji zato što je on i lik. Mislim, on je nekako malo je povišeniji od svih nas, ali I ima mnogo, mnogo nekih zajedničkih crta mojih s kojima se lako povezao i, na primjer, uopšte mi nije smetalo, znaš, ono kao to obično kad se ono priča, kao kad, glum, kad, glumci pričaju, kao koja je transformacija, koliko si se ti promenio. Mislim, meni to sad stvarno zove liku, uopšte niti je bilo potrebno da ja sad nešto ulazim u neku transformaciju, a i zašto bi bežao od sebe, ono, kad, kad sam kažeš, ono, trenirao sam futbol ceo život, proklinjati sve ove stvari koje se dešavaju u filmu, nekako vidiš Neki sa nekima no, se nešto, susretneš, neke probaš, neke ne probaš, gledaš da zaobiđeš što više možeš, ali nekako sve mi je to bilo poznato, tako da da, dosta mi je neočekivano bilo što sam uopšte i dobio tu ulogu, bila je kao neki stvarno poklon, nekako mi je delovalo još kad sam čitao da je za mene. Mislim, ali taj, taj lik je inače toliko dobro napisan da je, mislim, za svakog u suštini. Dosta glumaca bilo u našim emisijama i ono, moje pitanje uvijek bilo i po njihovim rečima što sam čuo od njih, jeste film film, ali ta neka prava ljubav glumca jeste pozorište. I te daske koje život znači što oni vole da kažu i što oni je volimo jest. da kažemo. Kakva je tu situacija? Glumiš u nekoliko predstava, tako? Da, igram u atelje u 212 jednu predstavu, 64, to je režirala Lisa Stojanović, to je moja profesorka sa faksa režije. Mislim, nije ona moja profesorka, nego je profesorka na mom fakultetu, čija ja mišljenje stvarno cenim i čiji rad cenim i Mislim, to mi je nekako bio san. Nekako od, od prvog dana na fakultetu, od kada sam radio te rediteljske vežbe, pošto to je neke vežbe koje su kao kombinacije studenata glume i režije, ja sam od tad, ono, to mi je bio san, da radim s njom. Nekako stekneš utisak da bi s nekim volio da radiš, kad čuješ ta priča, kako pričaš, šta voli, šta ne voli. I onda bi se nekako ispunio taj san sa prvom predstavom. Tako da, stvarno sam to je ono proces jedan koji Inače, Pozorište puno i procesi, sam što kaješ, mislim i na filmu se to dešava, ali u pozorištu je mnogo češće. Puno znače. A ovo je meni stvarno značio za moj lični razvoj, a i, mislim, dobra je predstava. Ono znači kad igraš u lepoj predstavi koju ti je drago da igraš. Igraš i u predstavi u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Da, i u Jugoslovenskom dramskom pozorištu igram, isto u ovaj, Alisi u Zemlji strahova. To je isto ono, stvarno, jedan lep proces, dobra ekipa. Lepo pozorište, ono stvarno smo se nekako svi i spojili, nekako su se svi, to mi je utisak stvarno iz obe predstave koje sam radio u prva dva u ta dva pozorišta da je nekako ceo ansambl stvarno na strani glumca. Tako da puno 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 pomažu što znači za tvoj lični razvoj i mislim to je cela poenta pozorišta nekako ja bih volao da prođem kroz sve te nekako etape razvoja mog glumačkog bića, da nekako prođem sve i da probam što više stvari, da promenim nekako što više stvari i da odem od sebe i da... jer neke stvari koje su meni bliske. Tako da volo bi da, ono, živim i u pozorištu. Naravno. Što stiče fakulteta, dok li si tu Pa, došao sam do treće godine i sad sam malo pauzirao jer sam krenuo da snimam baš Zlatnog dečka, tu je nekako krenula krenula ta pauza koja je nastala zbog rada ali on planiram da se vratim on u svakom trenutku kad budem imao nekog vremena jer ipak potrebno je vreme da bi se ono dali svi ti ispiti planiram da se vratim sigurno da završim tako opet akademija akademija pa naravno da se, da mislim se da se razumemo treba završiti kad si već počeo što god ono kad si već do pa da naravno uh, puno projekata radiš uh, koji će se emitovati u skorijoj mm. budućnosti. Pričali smo o tome. Među njima, ajde da kažem, jeste i dobro poznata remake Serija Složne vraće. Nele je nešto malo promenio, to smo gledali smo prvu sezonu. Sad si ti u drugom delu, tako u drugoj, drugoj sezoni, gođeš. Pa da, mene je Okanović zvao, pošto smo mi radili kod Šijana Sloboda na njegov novi film Budi Bog s nama. I stvarno smo se onako lepo družili na snimanju i mene su oni zvali na neki casting. Ja nešto sam tu bio, sam snimao, pa sam išao, pa se vraći ne, nešto, šabac Beograd i nisam ni stigao da odem. I onda mi je on pričao da će me zove za drugu sezonu i nekako zvao me i sad radim sa... Pa pazi koja je slučajnost. Uh, snimam sa dečkom koga sam upoznao pre četiri godine u Beogradu. On mi je prvi partner, znači ja i on igramo najbolje drugare. Njega sam upoznao u Beogradu, znači šestim povodom. Nisam ni imao pojma ni da je glumac iz neke pete priče, iz nekog drugog društva, skroz... I ono, sad reto radim s njim, tako da to Koju mi... Koju ulogu igraš u toj seriji? Igram Denis, zove se Denis, a on igra Muta. Ovo, ja ne znam, ti si gledao, verovatno, složno braću staro, ja da. nisam. On igra Muta, ja igram Denis, oni su neki gejmeri, nešto kompjuteri, ovo ono. Tako da, opet dobro. Šta pored toga radiš još? Uh, Indigo Crystal sam snimao, to smo u Šapsu završili film. Mičko Radunjić glavna uloga, to je diplomski film mog drugara Luke Mihajlovića to će da izlazi ne znam kada, to je sad u periodu ono, montaže, to se sad radi. To jedva čekam da vidim kako će da ispadne crno-beli film, onako socijalna drama, slika društva nekog iz našeg sad nekog vremena. Tako da to jedva čekam da vidim A šta vidim, smo ja razili. Zaboravimo ni vreme smrti, ili tako? Tako je, vreme smrti sad snimam. Ovaj, to je naravno veliki, velika stvar, mislim, kome god, ono, ekranizacija romana Dobricić Ćosiće, vreme smrti. Igra Malik Sudačića, sina Tole Dačića. Kako si se tu snašao? E, pa tu se još nalazim, to ono, snimanje traje baš dugo. Tako da nekako imamo i vremena svi da nekako uđemo, ali dobro je, dobro je. Mislim, reditelj Žile, Ivan Živković, je stvarno genijalan do koji god rešenja da dođemo, šta god, mislim, padne na pamet, sve može da se proba, sve može da se uradi uvek da neku indikaciju, u promenu, sa svime se slažeš, tako da imam osjećaj da imam neke zahteve koje i sebi postavljam i on mi ih postavlja, tako da ako uspem sve to da uradim, ja sam zadovoljan. Tako da konstantno imam neki zadatak što mi je bitno da znam da nešto radim konstantno. Tako da. A da li možda priželjkuješ neku ulogu koju bi želeo da sam sebe vidiš kako bi to izgledalo? Da li postoje nešto? Doj, ne, da, volo bi da igram ono nekog To se ono kod nas kaže maminog i sina. Mislim, nekog drugačijeg, iz drugačijeg skroz sloja društva. Nekako sam do sada uvek igrao neke marginalce, u smislu da su to neki ljudi koji su iz nekog nižeg socijalnog sloja. Sad bi više volo da malo, mislim, zato što ja znam da mogu, pa bi više volo da ja malo to igram. Ali, mislim, ono, volo bi nekog plemića da igra, mislim. Da, mislim, neka sušta suprotnost nekom dilerčiću iz kraja. Ono što si igrao no igra do sada. Da, i što igram i sad. A dobro karijera je pred tom. ti si tek počeo, nadam se da će... Ima vremena, ono Sim... sve, niti ja tražim, mislim, sve mi je došlo, ništa nisam tražio, tako da Može ja ću tako da prihvatim šta god da dođe. Može ja ću tako najbolje što ti je sve to došlo, pa, si došlo, došlo je pre svega zbog tvog velikog i ogromnog talenta koji imaš, tako da ne sumnjam da će doći i te uloge i mnoge još možda i veće i bolje. Uh, Denise, hvala ti puno što si pre svega izdvojio svoje vreme. Znam da si kratko ovdje uz se vraćaš već sutra za Beograd. E i e, uh, nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti sa nekim novim glavnim ulogama pa da ponovo prokomentarišemo i popričamo o svemu tome. Može, komuš, I naravno uvijek. sa nekim novim projektima. <laughs> hvala ti, Hvala, puno. Tebi. Hvala ti puno što si bio moj gost. Da se, da se nadam, nadam se da ćemo vidimo uskoro ponovo ovde na isto mjesto. Hvala ti še jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, moj, dan, moj gost bio je Denis Murić, mlada uh, zvezda, da kažem, zvezda usponu iz Zvečana, koji zaista ostvaruje velike i ogromne glumačke a, uloge. E, vama hvala puno što ste bili sa nama i želim vam prijatan ostatak dana.